Republika Srpska je opredjeljena za evropski put, a na tom putu nema mjesta za visokog predstavnika, izjavila je predsjednica Željka Cvijanović komentarišući izvještaj OHR-a Savjetu bezbjednosti koji je prepuno optužbi na račun Srpske. To što je visoki predstavnik Valentin Incko dobio ohrabrenje da koristi bonska ovlašćenja nema nikakvo značenje, jer to nije ni bila odluka Savjeta bezbjednosti, poručuje predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Neobjektivan i puno optužbi na račun Srpske, izveštaj Valentina Incka podržan je stavovima pojedinih diskutanata, do sada najgori, kaže predsjednica Željka Cvijanović. Branili su poziciju visokog predstavnika poručujući da treba da bude još čvršća. Sve to zapravo pokazalo da oni malo vjeruju u Evropsku uniju, ali i u evropski put BiH, ističe Cvijanovićeva. Kaže da takve rasprave ukazuju na to da će BiH i dalje nastaviti da šepa u važnim procesima. Sad smo mi opredjeljeni za evropski put, a mi smatramo da na evropskom putu nema mjesta za visokog predstavnika, zato što visoki predstavnik djeluje antidemokratski, on nije izabrani demokratski predstavnik i ne može da bude superioran u odnosu na one institucije u kojima sjede ljudi koji su izabrani direktno voljom naroda, da ja vjerujem za razliku od ovih diskutanata juče da postoji evropski put i da vjerujem da sa tog evropskog puta može i treba da sklizne visoki predstavnik kao jedna arhaična kategorija koja nikada ničemu nije doprinijela. Izveštaj visokog predstavnika daleko je od činjeničnog stanja u BiH, kaže predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović. Činjenica je naglašava da Incko godinama šalje izveštaje koji ne odgovaraju stvarnosti u BiH, posebno kada je riječ o Republici Srpskoj. Mislim da to ne služi na čast u visokom predstavniku, a vjerujem da ljudi, oni koji to čitaju, prepoznaju u tome šta stoji, šta ne stoji. Dobro je što vlada Republike Srpske već godinama šalje svoj izvještaj i svoje viđenje ukupne situacije u Bosni i Hercegovini i treba da se borimo za istinu. Iz Savjeta bezbjednosti Incku je stiglo i ohrabrenje da koristi bonska ovlašćenja. To međutim ništa ne znači, kaže predsjedavajući predsjedništvo BiH Milorad Dodik, ističući da je Incku i ranije imao takvu podršku, ali da i dalje neće moći da smenjuje zvaničnike po vlastitom nahođenju. Ja ne podržavam bilo koga da smjenjuju i u Republici Srpskoj ta praksa neće proći. Dakle, da bi neko bio relevantan u smislu odluke da se nešto smjeni, mora se objaviti službenom glasniku Republike Srpske da je Milorad Dodik ili neko smjenjen. A šta ako mi ne objavimo to vrstu priče? Šta je onda donio? Pa to smo ga naučili, već ima 10 godina, ne smije ništa da uradi. Nek proba, evo ja ga, Incko je i kebana koja sam služi za prepadanje tamo nekih ili lako vjerni da pomisle da nešto može. To su sterilni međunarodni napori na ovaj način pružiti poruku u Bosni i Hercegovini. Podršku Incku između ostalih pružile su Velika Britanija, Amerika, ali i Poljska. Stav poljskog predstavnika u Savjetu bezbednosti Dodik je ocijenio neprihvatljivim, jer su istakli da vlast u Srpskoj formiranjem komisija za Srebrenicu i Sarajevo pokušava da revidira istoriju. O tome je na marginama samita u Tirani razgovarao sa poljskim predsjednikom Andrzejom Dudom, ukazujući mu da je cilj komisije isključivo otkrivanje sveobuhvatne istine. Dodik je upozorio Duda da Poljska, podržavajući Incka u primjeni bonskih ovlašćenja, zapravo podržava protektorat u BiH koja želi da ide ka Evropskoj uniji.